Proteklu godinu rada udruženja Kragujevac naš grad obeležilo izdavanje monografije o kragujevačkoj zastavi koju je priredila grupa autora članova udruženja. U ovoj godini treba da bude završeni rad na knjizi o dva veka industrije u Kragujevcu. Za 2014. godinu udruženje najavljuje brojne druge inicijative značajne za razvoj grada i očuvanje njegovih istorijskih vrednosti. Pre svega to se odnosi na zaštitu Vojno-tehničkog zavoda u okviru Milošovog venca, zatim pokrenuta inicijativa oko zaštite spomen parka Šumarice. Imamo informacija da nisu do kraja sve definisani prostori toga našeg vrlo vrednog parka i želimo da se tu što aktivnije uključimo. I jedna vrlo važna stvar što planiramo u ovoj godini da završimo, a započeli smo prošle godine, to je pisanje knjige o dva veka industrije u Kragujevcu, praktično prva industrija Srbije nastala u našem gradu. Među istaknutim članovima udruženja Kragujevac naš grad je arhitekta u penziji dr. Veroljub Trifunović. On je posebno istakao doprinos udruženja da Kragujevac zauzme svoje mesto u prostornom planu Republike Srbije i ovih dana je i potvrđen kao centar međunarodnog značaja u rangu sa Nišom i Novim Sadom. Biće nastavljena zalaganje udruženja da grad Kragujevac ne ostane usamljen ostrvu u mreži saobraćajnica i pruga, rekao je Trifunović. U ovom trenutku pred nama je još jedan takav projekat, a to je pitanje položaja Kragujevca u saobraćajnoj mreži Srbije. Vi znate da se grade autoputevi, ne znam, prema Čačku, naravno koridor 10, počeo i Zapadnomoravski, Kragujevac je ostao na ostrvu što se tiče puteva. Također, počela je rekonstrukcija pruga, vi ste čuli da postoji zajam od 800 miliona, ruski radovi su otvoreni. Ruski ambasador kaže da to treba da posluži i preduzećima kao što je Fiat, ali naša pruga se ne gradi, naš čvor se ne uključuje u to. Na tome ne rade ni planeri Srbije, nažalost, ni planeri Kragujevca. Plan rada u jubilarnoj 10. godini postojanja usvojen je danas na godišnjoj skupštini udruženja Kragujevac naš grad, koji ima preko 100 članova.